pozdrav ljudi svima na vašem novom klipu, znači nisam dugo snimao, počela je škola i tako to, pa nisam imao vremena. Ja pokažat ću vam kako ubaciti Agario mod. Znači, prvo što morate skinuti kako ime, X mod i onda uđete na ovo, znači uđete na taj X mod i potražite Agario i pomoć pisati installment, piše installed i preko ovoga samo uđete ovako na launch i radit će vam 100%, ali morate imati naravno root. Root ću vam pokazati kako ubaciti u drugom klipu. Ovo je bilo za sada to. Znači hvala vam na 200 subscribera, već imamo i 205. Znači to je to što se tiče ovog klipa, ako se vidio.